U Sandžaku će sutra biti umjereno do potpuno oblačno vrijeme, nestabilno i svježije mjestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Samo se ujutru na jugu i jugoistoku zemlje očekuje pretežno vedro vrijeme, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Lokalno se očekuju i kratkotrajne vremenske nepogode, veća količina padavina, grad ili jak olujni vjetar u zoni najintenzivnijih pljuskova, dok će puhati slab i umjeren vjetar sa temperaturama od 17 do 30 stepeni. U Novom Pazaru umjerena oblačnost uz dosta sunčanih intervala, povremeno sa slabom kišom. Maksimalne temperature dostići će 28 podeok na Celzijusovoj skali.